spremno su dočekali organizatori zvorničkog tekvon kluba Srpski Soko u Zvorniku još jedan međunarodni turnir u tekvondovu pod nazivom Grand Prix 2019. Kako da ne, s obzirom da je nastupilo više od 300 takmičara iz 14 zemalja. Zvornik je ugostio takmičara iz 14 evropskih zemalja koji su na najljepši način demonstrirali ljepote tekvando sporta. Takmičari su se nadmetali u kadetskoj, juniorskoj, seniorskoj kategoriji u formama i borbama. Put do medalje i postolja nije bio lak. Treći put učestvujem ovde na ovom turniru. Sada imam osvojeno već zlato, srebro i imam dve bronze. Naravno imam to još da odradim tu borbe. Dobra je konkurencija, prilično ipak je ovo jedan od najjačih turnira u regionu. Natječem se i u formama i u borbama, te nadam se da ću uspjeti pobijediti, bar nešto. Ovo natjecanje je super, imamo lijepa iskustva, zato što upoznajemo nove ljude. Adults, yellow belt, please prepare for your awarding. First place and the winner, Kamil Čigaš. Ove godine smo malo s manjim brojem došli, ima nas 5 takmičara, već 3-4 godine uzastopno dolazimo i posjećujemo klub takmičenje u Zvorniku i veoma smo zadovoljni sa organizacijom i sa našim uspjesima. Najbolji klub iz Makedonije je tu u Zvorniku. Znači u Makedoniji radimo polako, tekvando raste u Makedoniji, isto tako i mi 22. juna radimo turnir kod nas, pa polako se trudimo da stignemo i tekvondo u Bosnu. Takmičenju su prisustvovali i visoki predstavnici Međunarodne tekvondo federacije i bili su veoma zadovoljni organizacijom, ali i kvalitetom takmičenja. Sve ide bolje i bolje. Ja sam za treti put u Zvornik. Mnogo sam zadovoljen od toga što sam video. Duško radi mnogo dobro, mnogo dobro. Svaka godina ide sve bolje. Ovakvi eventi, ovakvi turniri sa ovakvim brojem zemalja učesnica i samih učesnika u stvari su najbolji način da promoviramo tekvondo. Nama je izrazito drago što imamo organizatore poput gospodina Kusmuka koji godinama gura, trudi se i zaista iz godine u godinu vidite napredak. Jedan od najprestižnijih turnira u regionu opravdao je ovogodišnje očekivanje, promovisao sport i zdrav život, ali i doprinio turističkoj promociji Zvornika i Republike Srpske. Prošlogodišnja organizacija je doprinijela da smo ove godine imali veći priliv sportista, takmičara, naravno i njihovih roditelja koji su došli na neki način da se upoznaju sa znamenitostima Zvornika. Naš klub je dugogodišnji lider na ovim prostorima po pitanju tekvondoa i evo i ovo samo takmičenje, odziv je na neki način samo potvrdilo ono što mi radimo do sad. Pokrovitelj takmičenja bio je grad Zvornik, a brojni gosti iz inostranstva ponijeli su lijepa iskustva iz Zvornika i poručili da im je želja da se takmiče i naredne godine.